da pjevam pred ovoliko ljudi. Inače, ja sam poznati pjevač koji već 50 godina na sceni pjeva, tako da se iskreno nadam da ćete zapjevati sa mnom. Ali moramo da počnemo od tihoga. Thank you.
Ajmo svi! Evo jače! Najmlađih talenata, vjerovatno u Evropi, živi vrlo blizu vas, Kraljevo. Đura Đuričić! Ilija Jorko, Krsto, Lep, Savljovića, Marko, Nikola, Njegoš. Hej!